Tradicionalno svake godine prva osnovna škola organizuje svečanu dodelu nagrada najboljim učenicima, a kao i ranije godina učenici dobijaju diplome i knjige, rekla je direktorka škole Mileva Mojić obraćajući se prisutnim učenicima. Svečanu dodelu posebnih Vukovih diploma, diplome za učenike koji su učestvovali na takmičenju i knjige za učenike koji su učestvovali na takmičenju. I pored vanrednih okolnosti u kojima se čitavo obrazovanje suočilo sa brojnim izazovima, direktorka Mojić ističe sjajne rezultate učenika prve osnovne škole. Bez obzira što nam je ova i prošla godina negdje bila teška i što se tiče same zdravstvene situacije i što smo imali online nastavu, moram da kažem da smo postigli izuzetne rezultate. Znači, ukupno imamo ove godine 24 učenika koji su nosioci Vukovih diploma. Imamo 68 učenika koji su nosioci posebnih diploma. Pored toga imali smo 5 učenika koji su učestvovali na državnom prvenstvu iz matematike, fizike i recitatora. I imamo ukupno 14 učenika koji su imali plasman na okružnom prvenstvu. I imamo 27 učenika koji su osvojili neko mjesto na opštinskom takmičenju. Mojić je naglasila i da uručene diplome treba da budu motivacija za dobitnike, ali i za ostale učenike da nastave da postižu dobre rezultate tokom svog školovanja. Inače, ove godine prva osnovna škola je proslavila 70 godina uspešnog rada.